U Španjolskoj između Kordobe i Sevilje stajaše nadaleko poznati samostan kojeg su do temelja srušili Mauri. Oko ruševina samostana zadržaše se preostala siromašna braća koja su sa ljubavlju častila djetešce Isusa. Iznenadno, jednog dana, stane pred brata Josipa dijete naročite dražesti i čara, reče bratu Josipu: "Ti uistinu dobro i brzo meteš, pod blista čistoćom, no reci mi brzo, možeš li ti također dobro i brzo izmoliti zdravo Mario?" "Da," odgovori ljubazno brat Josip, "onda molim te, učini to odmah." Djetešce također sklopi ručice na molitvu i sa bratom Josipom izmoli zdravo Mario, no kod riječi "i blagoslovljen plod utrobe tvoje" klikne djetešce: "To sam ja," i iščeznu. Brat Josip se uplaši, no bi mu jasno da je uistinu vidio maloga Isusa, sa čežnjom zavapi: "Vrati se, o dragi mali Isuse, ja umirem od čežnje za tobom." Prohujaše mnoge i mnoge godine, a brat Josip je u svom srcu čuvao oproštani smiješak djetešca. Jednog dana začuje fini glasić koji mu ljubazno naloži da iz voska izradi kipić. "Oblikuj me onakvog kao što si me vidio." Brat Josip s ljubavlju se preda poslu, osjećajući rad svojom svetom dužnošću. Nastajahu kipići jedan ljepši od drugog. Neočekivano u njegovoj siromašnoj samostanskoj čeliji okruže ga čete anđela. Na pragu vrata pojavi se mali Isus i reče: "Tu sam, došao sam, pogledaj me. Sada možeš još mom božanskom lišcu dodati rajski izraz." U ekstazi brat Josip digne lice prema svom visokom gostu, padne na koljena i suzama ljubavi obliveno lice zari u ruke. Djelo je uspjelo. Nakon smrti javi se brat Josip svom prioru i zamoli ga da kipić odnese u crkvu. Prior to učini iz zahvalnosti prema bratu Josipu i u svečanoj procesiji unese kip u crkvu. Ponovno mu se javi brat Josip i reče: "Ovaj kip koji sam ja najnedostojniji učinio nije određen za vas. Vi ga se trebate sjećati s ljubavlju i zahvalnošću. Ove će godine doći k vama kneginja Dona Izabela Marikez de Lara, koja će uskoro udati svoju kćerku Mariju, kojoj će darovati ovaj kipić." Marija će ga odnijeti daleko od domovine Španjolske u Češku. On će se častiti u Pragu i pomagat će im u teškim danima. Iz tog kipa izljeva će se mir, milost i milosrđe i izliče se na tu zemlju. Puk će ga častiti i zvati ga zauvijek svojim kraljem, a on će ih bogato nagrađivati kao milosrdni praški mali Isus. Bit će zazivan od svih naroda i nacija. On će dijeliti blagoslov i pomoć dovijeka na svakom mjestu zemlje. U 17. stoljeću udala se španjolska kneginja Poliksena za Adalberta, plemenitog Lopkovića u Pragu,
za vjenčani dar dobila je od svoje majke Marije Marinkez de Lara kip djeteta Isusa, koji se častio u toj obitelji kao čudotvoran. Nakon smrti svog supruga Adalberta 1623. godine provela je kneginja Marija Poliksena život u poniznosti i isticala se naročitom ljubavlju prema bližnjemu. Bila je naročito povezana s karmeličanima. Kada je car Ferdinand II. Premjestio svoju rezidenciju iz Praga u Beč, karmeličani padoše u siromaštvo i glad. On je bio njihov pokrovitelj i dobročinitelj. Kneginja Lopković odluči darovati kip, svoje najskupocjenije obiteljsko blago, najdraže što je ponijela iz svoje domovine Španjolske. Reče: predajem vam ono što mi je najdraže na svijetu. Častite ovo božansko djetešce i budite sigurni, nikada nećete biti gladni i više ništa neće manjkati u samostanu. Tako i bijaše. Na samostan se izli Božji blagoslov. Djetešce se iskaže kao brižni hranitelj, moćni zaštitnik i pomoćnik u nevolji. Samostan bi preplavljen duhovnim i materijalnim dobrima. Promicatelj pobožnosti i djetešcu bio je otac Čiril od Majke Božje. Nažalost, neprestani ratni nemiri u Češkoj 1631. prisiliše karmeličane da odu u Minhen. Mnogi redovnici bijahu izgnani ili uhićeni, crkva oskrvnuta, a kip djeteta bačen iza oltara. S potrganim ručicama morao je Isus se kostati dugo vremena. Godine 1637. vratio se otac Čiril u Prag. U suzama otkri kip malog Isusa. Utonuši u pobožnost djetešcu, začu glas: imajte smilovanja za mene, pa ću ja biti milosrdan vama. Dajte mi moje ručice i ja ću vam dati mir. Što me više budete častili, to ću vas više blagoslivljati. Otac Čiril ode odmah prioru. Nakon velikih teškoća urede kip i stave ga iznad bogato pozlačenog svetohraništa glavnog oltara na čašćenje. Redovnici i građani revno dolaziše kipu i moljaše. Zahvaljujući ocu Čirilu, božansko djetešce dobilo je 1641. kapelicu iza glavnog oltara. Na blagdan imena Isusovog 1644. bijaše posvećena kapelica i od tada se na taj dan početkom siječnja održava glavna svečanost milosrdnom praškom malom Isusu. Godine 1655. kip je svečano okrunio praški biskup De Corti. Kapela više nije bila dovoljna, jer mnoštvo štovatelja je ometalo pristup crkvi. Zato je statua 1741. godine preseljena na sadašnje mjesto s desne strane usred crkve, a 1776. za to je izgrađen dostojanstveni oltar. Plamen ljubavi prema djetešcu Isusu širio se sve dalje i dalje i tako se pobožnost ubrzo proširila svijetom. Godine 2009. papa Benedikt XVI. Okrunio je malog praškog Isusa i dao mu nov ogrtač od hermelina. Napisao je i knjigu Djetinjstvo Isusovo.